Dobro večer. Ja sam Maja Bojić, gledate vesti Narodne televizije. Nova akcija ROSU na severu Kosova i Metohije. Prištinski mediji, poraz u Interpolu slabi poziciju Kosova. Sirijska armija preuzela američku vojnu bazu na severu zemlje. Kremlj, poštujemo pravo Turske da osigurava svoju bezbednost. Jutros oko 5 sati i 50 minuta, više od 100 pripadnika jedinica ROSU sa 25 oklopnih vozila i džipova upalo je na sever Kosova i Metohije, a sada su se pojavili i prvi snimci sa lica mesta. Upad ROSU dogodio se samo dan posle debakla Prištine u Interpolu. Tužilac samoproglašenog Kosova, Sulj Hođa, je izjavio medijima da je uhapšen istražitelj policije na severu Kosova, RB, koji je istraživao slučaj ubistva Olivera Ivanovića, prenosi RTS. Rekao je da se traga za ŽB, šefom operative na severu. Uhapšen je njegov sin, VB, tokom pretresa njihovog stana. Dodao je da je RB uhapšen zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj i da je počelo njegovo ispitivanje. Dodeljen mu je advokat po službenoj dužnosti. Iz KFOR-a je povodom jutrašnje akcije policije samoproglašenog Kosova na severu saopšteno da je KFOR u skladu sa svojim mandatom po rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija sve vreme nadgledao situaciju i njen razvitak na terenu i bio spreman da interveniše kao treći u lancu reagovanja ili u slučaju da je bilo procenjeno da je neophodno. Saznali smo da je operacija bila izvedena na osnovu naloga za pretres izdatog od strane Osnovnog suda, od strane kosovske policije koja je među lokalnim institucijama, prvenstveno zadužena za bezbednost na Kosovu. Kosovska policija može da sprovodi svoju ulogu u sprovođenju zakona na celoj teritoriji Kosova, navodi se u odgovoru KFOR-a. Iz KFOR-a još jednom saopštavaju da je bezbednosna situacija na Kosovu mirna i pod kontrolom. Povlačenje zahteva za članstvo samoproglašenog Kosova u Interpolu oslabiće poziciju albanske strane u dijalogu sa Beogradom, ocenjuje deo medija u Prištini. Koha piše da je vlada u Prištini povukla aplikaciju po preporuci zapadnih saveznika kako bi bio izbegnut spektakularan neuspeh. List navodi da su za vest o taktičkom povlačenju aplikacije građani samoproglašenog Kosova saznali iz srpskih medija. Portal podsjeća da je nakon toga kabinet bivšeg takozvanog premijera Ramuša Haradinaja izdao kratko saopštenje u kojem između ostalog piše da je zatraženo odlaganje glasanja za članstvo Kosova u Interpolu za narednu godinu. Stručnjak za politički razvoj Armen Dmuja kaže za Zeri da je aplikacija za članstvo, s obzirom na to da je bila nesigurna, samo ponizila Kosovo u međunarodnoj areni i oslabila njegov položaj u dijalogu sa Srbijom. Odnosi koje je Priština imala sa zapadnim partnerima u prethodnom periodu su izbledeli, zaključuje Muja. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine bez odgovora je na pitanje Srne da li još radi na predmetu u vezi sa pretnjama smrću srpskom članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku u komentarima na portalu BN Televizije. Iz Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine Srni je u avgustu potvrđeno da su preduzeli potrebne mere na utvrđivanju svih relevantnih činjenica u vezi sa pretnjama smrću Dodiku izrečenim u komentarima na portalu BN Televizije i o preduzetim merama obavestili Tužilaštvo Bosne i Hercegovine. SIPA je 30. jula primila informaciju MUPA Republike Srpske, kojom su obavešteni o članku objavljenom na portalu BN Televizije i komentaru sa pretećim sadržajem koji je upućen Dodiku od NN lica pod pseudonimom Romanija, nakon čega su preduzete potrebne mere i radnje na utvrđivanju svih relevantnih činjenica o ovoj informaciji. Na ovom portalu, ispod jednog teksta, postavljen je preteći komentar koji su administratori kasnije uklonili. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Trećeg dana protesta, zbog presude devetorici katalonskih separatista, demonstranti iz više gradova tog regiona danas su krenuli u protesti marš sa namerom da do petka stignu u Barcelonu. U sukobima je povređena 131 osoba, uključujući policajci i demonstrante. Associated Press navodi da je u utorak povređeno 18 pripadnika španske policije i 54 članova regionalne policije. Jedna osoba je izgubila oko kada ga je u lice pogodio gumeni metak koji je ispalila policija. Policija je noćas tokom nereda u Barceloni uhapsila 29 ljudi. Demonstranti su zapalili više od 150 barikada na ulicama.
Sirijska vojska je prvi put u posljednjih 5 godina ušla u Raku i razmestila u tom gradu posmatračke punktove, saopštio je neimenovani izvor za agenciju RIA Novosti. Raka je još 2014. godine pala u ruke terorističke organizacije Daješa i od tog trenutka se smatrala uporištem tog kalifata. 3 godine kasnije, u oktobru 2017. godine, grad je oslobođen nakon višemesečne opsade od strane sirijskih demokratskih snaga i vazdušnih napada međunarodne koalicije na čelu sa Sjedinjenim Državama. Tokom tih vazdušnih napada, Raka je poprilično uništena i u tom gradu još nije uveden red. Tada je Ministarstvo inostranih poslova Sirije okarakterisalo napade međunarodne koalicije na Raku kao genocid. Snage Sirijske arapske armije ušle su juče u napuštenu američku vojnu bazu u blizini Manbidža na severu Sirije. U bazi za koju se vidi da je nedavno napuštena, sirijski vojnici su zatekli postavljene šatore i zaboravljene delove opreme. Američka baza je izgrađena nakon što je to područje očišćeno od militanta Daješa. Moskva je spremna na fleksibilnost po pitanju produžetka sporazuma o merama za dalje smanjenje i ograničavanje strateškog ofanzivnog oružja i poziva Vašington na pregovore, izjavio je zamjenik ministra inostranih poslova Rusije Sergej Rjapkov. Prema rečima Rjapkova, stav Moskve je jasan. Rusija je zainteresovana da se taj sporazum produži, a o rokovima je potrebno pregovarati. Pozivamo naše američke kolege da više ne gubimo vrijeme jer ga praktično više ni nema. Potrebno je, na kraju krajeva, razumeti šta sa tim sporazumom činiti. Smatramo da bi sahranjivanje ovog sporazuma bilo neoprostivo. To će biti shvaćeno od strane javnosti kao zanemarivanje stuba međunarodne bezbednosti. Rjapkov je dodao i da već postoje kanali putem koji bi o ovoj temi trebalo razgovarati, te da su Amerikancima oni izuzetno dobro poznati. Podsjetimo, sporazum o merama za dalje smanjenje i ograničavanje strateškog ofanzivnog oružja potpisan je 2010. godine i važi do februara 2021. Vašington se još uvek nije izjasnio da li je za produšavanje ovog dokumenta. Kremlj se s poštovanjem odnosi prema Turskoj po pitanju odbrane svoje bezbednosti, ali računa na to da će vojna operacija u Siriji biti proporcionalna njenoj svrsishodnosti, izjavio je portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov. Također je rekao i da se Kremlj nada da vojna operacija ni na koji način neće uticati na proces političkog rješavanja krize u Siriji. Na pitanje kada će biti završena vojna operacija Turske, Peskov je odgovorio da je teško govoriti o bilo kakvim rokovima. Prethodno je specijalni izaslanik predsjednika Rusije za Siriju izjavio da je Rusija oduvek smatrala da je vojna operacija Turske na severu Sirije neprihvatljiva, te da bi bezbednost tursko-sirijske granice trebalo da osigura sirijska vojska. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.